Proteklog vikenda u Niškom selu Pasjača formiran je forum žena opštinskog odbora Ujedinjene seljačke stranke Panteleji. Forum je formiran u prisustvu predsednika Ujedinjene seljačke stranke i narodnog poslanika Milije Miletića, predsednice izvršnog odbora Ujedinjene seljačke stranke Jelene Trifunović i mnogobrojnih gostiju i meštana ovog planinskog sela. Za predsednicu foruma žena gradske opštine Panteleji izabrana je Snežana Đorđević. Pored bogatog kulturno-umetničkog programa i izložbe ručnih radova i narodne nošnje, Udruženje žena Đerdan iz Pasjače organizovalo je i takmičenje u pripremanju slanih torti. Ovo udruženje okuplja žene iz Pasjače, Oreovca i Malče, a sarađuje sa udruženjima Kruna iz Niške banje i Gorska vila iz Svrljiga.